Podrška javnosti borbi protiv korupcije u posljednjih 6 mjeseci osjetno je porasla i gotovo trećina građana, tačnije 32% njih smatra da je vlada na dobrom putu. Za 6 mjeseci broj optimista je dupliran, a 41% žitelja Srbije smatra da će se korupcija još smanjiti. Ovo je rezultat decembarskog istraživanja programa Ujedinjenih nacija za razvoj realizovanog u saradnji sa CESID-om na uzorku od 597 građana. Predstavljanjem rezultata u ponedjeljak prisustvovao i prvi potpredsjednik vlade zadužen za borbu protiv korupcije Aleksandar Vučić. On je komentarišući ovo ispitivanje javnog mnjenja rekao da građani mogu biti zadovoljni dosadašnjom borbom jer je vlast, kako je rekao, nešto uradila za svoju zemlju. Tako je recimo broj ispitanika koji smatraju da vlada uopšte nije efikasna opao za 26% u odnosu na pre 6 mjeseci, a povećao se broj onih koji smatraju da je vlada malo efikasna sa 32 na 49. Da Srbija ide u pogrešnom smeru u junu je smatralo 71% građana, dok danas to misli 45% njih. U ovom trenutku 15% građana Srbije vidi korupciju kao najveći problem u zemlji, a direktan kontakt sa korupcijom je u prethodna 3 mjeseca imalo 8% ispitanika, dok je svaki peti indirektno upoznat sa slučajevima korupcije. Prosječan iznos mita u decembru bio je 168 evra, a u junu 103 evra.